Sedmu sjednicu Skupštine opštine Budva sazvao je po hitnom postupku predsjednik opštine magistar Rajko Kuljača. Iako je bilo planirano da se sa radom počne u 9 sati, zabilježeno je kašnjenje od 40 minuta. Predloženi dnevni red imao je samo dvije tačke. Predlog odluke o dugoročnom zaduženju za iznos od 58 miliona eura kod njemačke kompanije VTE iz Esena zbog izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i izgradnju kanalizacione mreže u opštini Budva. Druga tačka je odluka o donošenju urbanističkog projekta, ekskluzivni turistički kompleks Crvena glavica. Za razliku od prethodne sjednice, današnjoj sjednici nije prisustvovao samo jedan odbornik. U sali su bili skoro svi sekretari sekretarijata kao i kompletno opštinsko rukovodstvo, iz čega se zaključuje da su prošlo nedeljne kritike upućene na račun odbornika vladajuće koalicije urodile plodom. Naime, odluka o zaduživanju opštine Budva na iznos od 58 miliona eura bila je pred odbornicima i prošle sedmice, ali zbog činjenice da za nju nije glasala apsolutna većina, odnosno 17 odbornika, odluka o zaduženju je proglašena nevažećom. Na sjednici 4. februara 2010. godine vlada je donijela saglasnost da se opštini Budva izda državna garancija u 2010. godini, koja će stupiti na snagu 2011. godine u iznosu od 29 miliona 250 hiljada eura za realizaciju projekta, ali još uvijek nije zaključen nikakav ugovor. Sa tim sredstvima i kreditnim zaduženjem opština Budva bi mogla da realizuje ovaj projekat. Prihodi opštine Budva zavise od turizma i to je razlog zbog kojeg moramo da izglasamo odluku o zaduženju, kazao je predsjednik Kuljača. Sa konstatacijom da je Budvi neophodno postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda i izgradnje kanalizacione mreže, slažu se i opozicija i vlast. Ali opozicija izražava sumnju u kvalitet ove odluke, posebno zbog načina na koji se donosi. Opozicija je ponovila pitanje da li i ko garantuje da će radovi biti izvedeni i da li je riječ o preprodaji kredita. Božidar Vujičić je naglasio da su u periodu od 20 godina i sa kamatom od 5% ovaj projekat će Budvu koštati 120 miliona, što je ogromna investicija. Odbornik Đorđe Pinjatić je naglasio da su objektivne potrebe Budve još prije dvije godine bile veće od 400 sekundarnih litara, čiji je tada bio kapacitet. Odbornik Ante Petković iz Liberalne partije izložio je zašto će biti suzdržan, jer se i on slaže da je moderno postrojenje za prečišćavanje neophodno, ali da nadležni nisu ponudili opcije kolika će biti cijena koju će građani plaćati uz račun, koliko će se modernih postrojenja raditi i kolika je metraža. Veselin Marković, predsjednik opštinskog odbora Srpske narodne partije, naveo da su još u pripremi razmatranja ove tačke reda tražili zahtjev za informacije, ali da ih nisu dostavili i da nedostaju ključne informacije i elementi da bi sjednica bila efikasna. Navodeći kao i drugi odbornici iz njegove partije da ostale opštine su dobile povoljniji kredit za realizaciju istog projekta nego opština Budva, bili su skeptični po pitanju ulaganja ovolikog novca i zaduživanja. Sekretar sekretarijata za privredu i financije opštine Budva Mihajlo Đurović izložio je da je svaki građanin u dobitku ukoliko za period od 23 do 25 godina u svoj račun bude otplaćivao minimalni iznos kojim bi se vraćao ovaj kredit i naveo da kada se izračunaju svi troškovi, tom iznosu je blizu i opština Bar. Ovo će konkretno značiti da se može vršiti refinansiranje ovog kredita. Dakle, ukoliko obezbijedimo sredstva koja su povoljnija, a evo koliko čujemo takvih sredstava ima u izobilju, dakle, moći ćemo da obezbijedimo ta sredstva i da refinansiramo ovaj, kako se kaže, nepovoljan kredit. Moje neko intimno vjerovanje je da je dugoročno svaki dužnik na dobitku, da u vrijeme velike finansijske krize se treba zaduživati, treba izvesti ovako velike investicije. Naravno, ovaj iznos je prilično veliki. Per capita ili po glavi stanovnika naše opštine ovo zaduženje iznosi nekih 3000 eura, zajedno sa kamatama oko 5000. Prevedeno na jezik mene, običnog stanovnika opštine Budva, u ovom trenutku za naredne 23,5 godine treba da se zadužim ja i moja familija oko 25.000 eura. Lazar Rađenović, potpredsjednik opštine Budva, akcentovao je potrebu realizacije ovog projekta i naveo da je svaki dalji razvoj neminovnost za standard koji nalaže Evropska unija.
Prema zahtevima opozicije, glasanje prve tačke dnevnog reda izvedeno je prozivkom odbornika, gdje je od njih 26 za bilo 19, protiv 1 i uzdržanih 6. Prema ovim rezultatima, glasanje odbornika predlogom odluke o dugoročnom zaduženju opštine Budva na iznos od 58 miliona eura za realizaciju projekta otpadnih voda je prihvaćen većinom glasova. Razmatranje druge tačke dnevnog reda o odluci donošenja urbanističkog projekta ekskluzivni turistički kompleks Crvena Glavica je u toku.